Vazdušno-kosmičke snage Rusije, raketne snage i artiljerija izvode visoko precizne napade na jedinice i rezerve oružanih snaga Ukrajine u Harkovskoj oblasti, saopštio je portparol Ministarstva odbrane Rusije general potpukovnik Igor Konašenkov. Kako je naveo, gubici neprijatelja u Harkovskoj oblasti iznose više od 200 vojnika i više od 20 jedinica vojne tehnike. Na pravcu Nikolaev-Krivi Rog ruske vazdušno-kosmičke snage uništile su privremeno mesto razmeštanja jedinica 36. brigade marinaca oružanih snaga Ukrajine. Ruske snage također su uništile 8 komandnih mesta oružanih snaga Ukrajine u Donjeckoj Narodnoj Republici, Dnjepropetrovskoj, Nikolaevskoj i Hersonskoj oblasti. Portparol je istakao da su ruske trupe Iskanderima gađale 28. brigadu oružanih snaga Ukrajine prilikom istovara na železničkoj stanici u Donjeckoj Narodnoj Republici. Oružane snage Rusije uništile su 43 artiljerijska odreda, ljudstvo i vojnu tehniku oružanih snaga Ukrajine u 103 okruga. U Hersonskoj oblasti vazdušno-kosmičke snage Rusije uništile su više od 50 vojnika 60. pešadijske brigade oružanih snaga Ukrajine. Konašenkov je dodao da oružane snage Ukrajine napadaju Donjecku Narodnu Republiku kako bi naselja, vrtići i industrijska preduzeća ostala bez struje. Ruske trupe također su uništile ukrajinsku radarsku stanicu u Nikolaevskoj oblasti i skladišta oružanih snaga Ukrajine u Donjeckoj Narodnoj Republici kod Nikolaeva. Gubici oružanih snaga Ukrajine na području Nikolaeva iznose više od 100 pripadnika vojske i 15 komada tehnike, dodao je on. U periodu od 6. do 10. septembra gubici ukrajinskih snaga na pravcu Nikolaev-Krivi Rog iznose više od 4.000 poginulih i više od 8.000 ranjenih, istakao je portparol ministarstva. Ruska PVO oborila je helikopter Mi-8 ukrajinskog vazduhoplovstva, 4 ukrajinske bespilotne letelice, 2 balističke rakete .U, presrela 21 raketu iz višecevnih bacača HIMARS i OLJHA. U reonu 9 naselja Harkovske oblasti uništeno je više od 250 ukrajinskih vojnika i 12 oklopnih vozila. Konašenkov je istakao da ukrajinske snage namerno granatiraju energetsku infrastrukturu na oslobođenim teritorijama, proizvodne objekte, trafostanice i dalekovode. Od 1. septembra oružane snage Ukrajine su 26 puta granatirale Zaporošku nuklearnu elektranu i Energodar, zbog čega je grad 2 puta ostajao bez struje. Od početka specijalne vojne operacije uništeno je ukupno 293 aviona, 153 helikoptera, 1933 bespilotne letelice, 374 protivvazdušna raketna sistema, 4883 tenka i drugih okolnih borbenih vozila, 831 borbeno vozilo višecevnih bacača raketa, 3378 artiljerijskog oruđa i minobacača, kao i 5469 jedinica specijalnih vojnih vozila.